Dobro veče u BDC vijestima. Gradonačelnik Milić, uspjeh vlade se mjeri otvaranjem novih radnih mjesta. Novogodišnji ugođaj korisnicima dnevnog centra. Najavljeni dani bošnjačke kulture. Kovač, digitalni signal u cijeloj Bosni i Hercegovini do kraja naredne godine. Njemačka policija zbog napada u Berlinu traga za Tunižaninom Anisom A. Gradonačelnik Brčko distrikta Siniša Milić upriličio je danas prijem za predstavnike medija koji djeluju na području Brčko distrikta. Ovom prilikom osvrnuo se na godinu koja je iza nas, ali i dao smjernice kojima će vlada Brčko distrikta biti vođena u narednom periodu. Saradnja vlade Brčko distrikta i medija koji izvještavaju o dešavanjima u ovoj lokalnoj zajednici je na zadovoljavajućem nivou s obje strane i kao takva treba biti nastavljena i u narednom periodu, kazao je ovom prilikom brčanski gradonačelnik. Sve ono što je bilo pozitivno u proteklom periodu nastojećemo da zadržimo i u ovom novom mandatu vlade. Ono što nije bilo dobro nastojećemo da unaprijedimo, popravimo. Mislim da je ona novina koja mislim da je prisutna samo ovdje u Brčkom, a to je da novinari mogu da prate sjednice vlade, će se nastaviti i u ovom mandatu. Tako da očekujemo, kažem, i dalje uspješnu saradnju. Ono što je obilježilo protekli period u Brčkom su između ostalog i izbori nakon kojih smo dobili novu staru vlast, prokomentarisao je gradonačelnik. Vlast koja bi trebalo da bude kontinuitet svega onoga što je bilo dobro u prethodnom periodu, ali vlast koja bi trebalo energično da se odupre ili odbaci sve ono što je eventualno bilo loše u ovom, ali i svih ranijih godina. I dalje smatram da Brčko distrikt kao lokalna zajednica ima svoju šansu. Ono što je bitno to je da mi definitivno moramo promijeniti nekakvu svoju svijest i mislim da je to u stvari u ovom trenutku i najteži posao za sve nas. Resursa nema dovoljno za sve potrebe koje stoje pred nama. To nalaže da poredamo odgovarajuće prioritete u svom radu, da utvrdimo objektivna pravila i da ako ne možemo sve riješiti, a onda, kažem, utvrdimo nekakvu dinamiku i način rješavanja svih tih problema koji nas čekaju. To jeste najteži zadatak, ali sam siguran da uz dobro razumijevanje naše trenutne pozicije, šansi koje imamo, možemo ostvariti određeni napredak koji u slučaju Brčko distrikta zasigurno jeste otvaranje novih radnih mjesta, kazao je gradonačelnik Milić. Dodao je da se samo kroz taj napredak može mjeriti uspjeh ove, ali i svake buduće vlade. Omladinski centar Vermont već dvije godine vodi dnevni centar koji je sigurno mjesto za djecu ulice, gdje se adekvatno i interventno reaguje na akutni problem djeteta, gdje se obezbjeđuje pristup uslugama socijalne i zdravstvene zaštite i promovišu i štite prava djeteta. S obzirom da su njihovi korisnici uglavnom iz socijalno ugroženih porodica, te njihovi roditelji nemaju mogućnost da ih obradi u bilo kakvim poklonom, Omladinski centar Vermont svake godine povodom nadolazećih praznika organizuje prikupljanje sredstava i slatkiša kako bi korisnike dnevnog centra obradovali podjelom paketića. U ovoj humanitarnoj akciji učestvovali su i učenici mreže Vijeća učenika Brčko distrikta koji su po osnovnim i srednjim školama prikupljali slatkiše od kojih su sačinjeni paketići te podijeljeni djeci iz ovog centra. Jako nam je drago što je ove godine, znači Omladinski centar Vermont u suradnji sa mrežom Vijeća učenika Brčko distrikta se može pohvaliti ovakvom manifestacijom. Ovdje se nalaze mališani dnevnog centra, projekta financiranog od strane međunarodne organizacije Save the Children. Mališani su jako sretni i veseli što mogu sudjelovati u ovakvom događaju, te i dobiti paketiće koje su zaslužili jer su bili jako dobri ove godine. Naš dnevni centar broji preko 100 korisnika, a ovdje se nalaze znači, korisnici koji su najfrekventniji, odnosno koji dolaze najčešće i koji primaju naše usluge. Paketići su namijenjeni znači, za novogodišnje praznike i htjeli smo im ispuniti tu želju da i oni osjete da su bili jako dobri i da su djeca. Prije nekoliko dana smo također u suradnji sa Ljubicom Mitić, profesoricom u poljoprivrednoj školi, imali jednu posebnu manifestaciju, odnosno jednu poseban događaj za djecu. Imali su priliku dobiti besplatne frizure, razgovarati sa frizerima i sl. Koliko zapravo svi ovi događaji zajedno sa onima koji se odvijaju u dnevnom centru utiču na socijalizaciju ove kategorije djece? Pa znate kako ova kategorija djece ima jednu specifična i ovo njima jako puno znači jer oni izlaze iz svojih domova, razgovaraju, druže se jedni s drugima, kako i s nama, tako i s drugima i jednostavno osjećaju i oni taj duh božićnih i novogodišnjih praznika.
Četvrta klizališna sezona zvanično je otvorena u Brčkom. Ljubitelji ove vrste rekreacije imaju priliku da se zabave i ove godine, i to po nešto pristupačnijim cijenama nego prethodnih godina. Iako je ove godine sezona klizanja počela nešto kasnije nego prethodnih godina, Brčaci su je dočekali sa radošću. Tim više što su i cijene klizanja nešto niže. Ove godine imamo i lijepe vijesti za sve naše sugrađane, posebno one klizače koji su jedva čekali da sezona krene, a to je da je cijena klizanja sat vremena radnim danima jedna konvertibilna marka, vikendom dvije. To znači da bi trebalo da imamo više klizača ove sezone na ledu. Sezona klizanja otvorena je besplatnim klizanjem za sve one koji su prvi dan rado došli na Blatušu i uživali u ovoj zimskoj radosti. Ona je svakako obezbjeđena uz podršku vlade Brčkog distrikta. Nama kao vladi je cilj da u gradu bude što više ovakvih sadržaja, da duh grada živi ovdje u Brčkom, ne samo kroz ovaj, već i neke druge sadržaje. Trudit ćemo se, ja lično i pretpostavljam i moji saradnici, naravno, i nadam se, kažem, da ćemo biti u prilici da što češće prisustvujemo ovakvim i sličnim događajima. Želim da se zahvalim javnom komunalnom preduzeću koji je za ovu godinu obezbijedilo karte poznato pristupačnim cijenama. Siguran sam da oni neće imati neke komercijalne koristi i zarade od ovoga, ali će svakako naša zajednica imati tu priliku da, evo, najmlađi se ovdje na neki način zabave i nadam se da će iz drugih mjesta u našem okruženju dolaziti ovdje na klizanje sve do kraja sezone. Radno vrijeme klizališta je od 9 do 22 sata. Svakog dana od 9 do 10 sati klizanje je besplatno, dok je zadnja prodaja ulaznica u 21 sat. Obzirom na praznike i skorašnji raspust, očekuje se povećan broj posjetilaca na klizalištu. Iz godine u godinu sve veća posjećenost, sve veća zainteresovanost naših sugrađana, posebno mališana. Mi na klizalištu imamo i animatore koji pomažu neklizačima da se bolje snalaze na ledu. Onima koji znaju da voze rolere malo je i jednostavnije, ali u svakom slučaju nije mnogo teško, treba biti hrabar pa polako probati. Ima dovoljan broj klizaljki od broja 26 do broja 48, tako da nadamo se da će svi biti zadovoljni. Ledena ploča je dimenzija 15 puta 30 metara, a maksimalan kapacitet je 50 do 70 klizača. Ukoliko vrijeme bude pogodno, klizališna sezona će trajati do kraja februara. Generalni direktor Regulatorne agencije za komunikacije BiH Predrag Komač izjavio je danas u Sarajevu da bi cijela BiH, kada je riječ o multipleksu A, mogla biti pokrivena digitalnim signalom do kraja naredne godine. Prva faza je završena i to su ova tri područja, Banja Luka, Sarajevo i Mostar, koja su u ovom trenutku pokrivena digitalnim signalom. Da bi se završila kompletna digitalizacija, potrebno je objaviti tender, raspisati ga i nabaviti opremu za sva ostala područja, a u BiH ih je ukupno 6, rekao je Kovač na godišnjoj konferenciji Regulatorne agencije za komunikacije. On je pojasnio da je strategijom o digitalizaciji BiH multipleksa bio namijenjen isključivo javnim operaterima, dodavši da je RAK u prethodnom periodu radio na tome da u ovaj multipleks uđu i ostale televizije, što je i usvojeno. Prema njegovim riječima to je bilo neophodno jer proces digitalizacije u Bosni i Hercegovini je mnogo kasni, tako da je bilo potrebno da se omogući da i komercijalne i sve ostale televizije budu ravnopravne sa javnim servisima. Nastavit ćemo o BiH aktuelnostima. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić danas se u ambasadi Ruske federacije u Sarajevu upisao u knjigu žalosti, otvorenu povodom ubistva ruskog ambasadora Andreja Karlova u Ankari. On je istakao da se bolest terorizma mora iskorijeniti te da se nada da će svi zajedno pomoći da to bude učinjeno. Kada je riječ o sigurnosti u Bosni i Hercegovini, Ivanić je rekao da je generalno to pitanje jedno vrijeme bilo ignorisano i da se pridavala politička konotacija kada se upozoravalo na neke pojave. On je upozorio da se sigurnosne institucije tim problemom moraju više baviti, a političari ga prestati zloupotrebljavati. Ambasador Ruske federacije Petar Ivancov zahvalio je stanovnicima Bosne i Hercegovine što su u ovom teškom trenutku pokazali solidarnost nakon ubistva ruskog diplomate u Ankari. Za nas je jasno i očigledno da je terorizam ogroman problem sa kojim se suočava narod ne samo Evrope nego i cijelog svijeta. Tragičan događaj u Ankari pokazao je da je terorizam zlo sa kojim se moramo izboriti zajedno, istakao Ivancov. On je napomenuo da postoje različiti stavovi sa američkim i evropskim kolegama o različitim pitanjima, ali da svi imaju jedinstven stav kada je riječ o terorizmu.
Predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić svečano je dočekao pakistanskog premijera Navaza Šarifa ispred zgrade institucija uz počasni stroj pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Zvizdić i Šarif su na sastanku iskazali opredjeljenje da se višestruko poveća obim trgovinske razmjene i saradnja dviju zemalja. Tokom susreta dva zvaničnika najviše se govorilo o intenziviranju ekonomske saradnje. Predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić i premijer Islamske Republike Pakistan Navaz Šarif su nakon susreta iskazali opredjeljenje da se višestruko poveća obim trgovinske razmjere i saradnja dviju zemalja. Kako je dodao Zvizdić, nekoliko sektora su definirali kao značajne potencijalne ekonomske saradnje Bosne i Hercegovine i Pakistana, a to su poljoprivreda, tekstilna i namjenska industrija. Vrlo brzo će prema njegovim riječima doći do posjete biznismena iz Pakistana Bosne i Hercegovine sa fokusom na sektore koji imaju najveći potencijal ekonomske saradnje. Premijer Šarif je poslije susreta sa Zvizdićem razgovarao i sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, kao i članovima kolegije oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Zaposleni MUP-a HNK danas u Mostaru održali protestnu šetnju od zgrade MUP-a do zgrade kantonalne vlade, a sa ciljem rješavanja svojih problema koji se gomilaju već duže od 5 godina. Osjećanja radi zaposleni u MUP-u koji su u prošlosti tužili vladu još uvijek ne mogu da naplate dugovanja kao ni kamate koje, kako su danas istakli, ne žele oprostiti, a što je bio jedan od prethodnih prijedloga vlade sa ciljem rješavanja problema. Prvi protest policije je zabilježen u martu ove godine, a kasnije održani štrajk upozorenja. Sindikat Ministarstva unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona danas je podržan od strane Saveza sindikata Bosne i Hercegovine. Predstavnici 4 granska sindikata čiji radnici se finansiraju iz budžeta održali su danas konferenciju za medije sa koje su poručili da su odlučni u svojoj namjeri da sutra ispred Narodne skupštine RS-a pošalju jasnu poruku o neslaganju sa odlukama vlade o smanjenju plata radnicima. Predsjednik sindikata uprave Tomislav Vrhovac je na preskonferenciji u Banjoj Luci pojasnio da će plaće budžetskih korisnika biti smanjene jer je vlada RS-a utvrdila obračun minulog rada prema formuli 0,3% za zaposlene do 25 godina staža i od 0,5% za one sa više od 25 godina. Predsjednica Sindikata radnika unutrašnjih poslova Srpske Anica Jondić navela je da je ono što im je kao posljednju ponudu vlada predložila zanemarivo manje umanjenje od prethodnih. Jondić je dodala da će i pripadnici policije sutra izaći na proteste jer će i oni po obračunu vlade RS-a imati umanjene zarade. Predstavnici sindikata su rekli da će pored protesta, ukoliko poslanici se ogluše na njihove zahtjeve, sutra uputiti na Ustavni sud RS-a primjedbe na pojedine članove zakona o platama. Kantonalni sud u Sarajevu izdao je naredbu za raspisivanje interne međunarodne potjernice za osumnjičenima Alijom Delim Mustafićem i Jusom Škrijeljom. Prijedlog za raspisivanje potjernica sudu uputilo je kantonalno tužilaštvo kantona Sarajevo, nakon što su tokom dana obaviješteni da sudska policija nije pronašla osumnjičene na njihovim adresama. Osumnjičeni Juso Škrijelj, osim bosansko-hercegovačkog, ima i državljanstvo Belgije. Podsjećamo, Delim Mustafić ima nekoliko lažnih dokumenata, koristio je i nekoliko identiteta. Osumnjičene su Ada Hadžić i Leila Cerić od danas su ponovno u pritvoru koji je produžen na 2 mjeseca. Navedeni su uhapšeni u akciji Pravda, osumnjičeni su za krivično djelo organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelima zloupotreba položaja, povreda zakona od strane sudije, pranje novca i prevara. Bošnjačka kulturna zajednica IHLAS Brčko distrikt organizator je 4. po redu manifestacije Dani bošnjačke kulture Brčko 2016. Ovom prilikom Brčacima će biti pružena mogućnost da uživaju u raznolikom sadržaju koji su organizatori brižljivo pripremali. Otvaramo manifestaciju sa koncertom pjesmom Igrom kroz Bosnu i Hercegovinu, gdje će nam biti istaknuti i eminentni estradni umjetnici gospodin Esad Kovačević i profesorica Nermina Sinanek, naša draga sugrađanka i naš dugogodišnji saradnik. Tu ćemo imati 2 kulturno-umjetnička društva, to je Plavi Safir iz Brčkog i Osmar Rašidović iz Brke. Medijski pokrovitelj ove manifestacije je Brčanska televizija, znači BDC televizija. Osim ovoga, u ponedjeljak 26. u Fajeo Doma kulture mi ćemo imati promociju isto našeg jednog dragog saradnika, gospodina Suada Alagića, inače poznatog novinara i pisca iz Brčkog, i njegove promociju njegove knjige Oteto vrijeme.
Ne možemo reći da vrijeme prolazi kraj nas, ali postoji nešto u ovome prostoru koje je vrlo interesantno, koje je vrlo specifično i koji nijedan dio drugih svijeta nema kao što ima Brčko. Ja sam kao pisac, mislim, uspio dobaciti osnovne književne poruke, a to je da se vrijeme pamti po lijepom, da se pokuša jednim književnim realnim pristupom zaintrigirati mašta čitatelja i povući neke paralele između ondašnjeg i sadašnjeg vremena. U svakom slučaju, svi oni koji se odluče da uzmu ruke knjigu Oteto vrijeme, neće vrijeme potrošiti uzalud, jer će vidjeti da osim, kažem, dežurnog mišljenja političara, pa čak i naučnika koji podilaze politici, jedino ono na osnovu čega se može rekonstruisati vrijeme iz određenog razdoblja je umjetnost, u ovom slučaju knjiga. Njemačka policija traga za Tunižaninom koji se dovodi u vezu sa berlinskim terorističkim napadom u kojem je ubijeno 12 osoba. Riječ je o muškarcu sa privremenom dozvolom ostanka u Njemačkoj. Identificiran je kao Anisa iz Tunisa. Policijska akcija sprovodi se u njemačkoj pokrajini Sjeverna Rajna-Vestfalija gdje je njegova dozvola izdata. Prema nezvaničnim informacijama Tunižanin je ranjen, a povrede je zadobio prilikom navodne borbe sa vozačem kamiona kojeg je ubio prije nego što je udario u božićni market. U međuvremenu njemačka policija uhapsila je rano jutros osobu osumnjičenu da je izvršila napad kamionom na božićnom sajmu u Berlinu, ali je ona kasnije puštena na slobodu. Još nekoliko vijesti iz svijeta. Avion s posmrtnim ostacima ubijenog ambasadora Rusije u Turskoj, Andreja Karlova, sletio u Moskvu, dočekali su ga ministar vanjskih poslova Turske Mevlut Čavušoglu i ruski šef diplomatije Sergej Lavrov. Na komemoraciji u Ankari se okupio veliki broj zvaničnika, prijatelja ambasadora, kao i njegova supruga i sin. Zamjenik premijera Turske, Turgul Turkes, je tom prilikom istakao da je preminuli ambasador Karlov postao vječni simbol rusko-turskog prijateljstva. Karlov je posthumno proglašen herojem Ruske federacije, saopštio danas Kremlj. Ruski ambasador Karlov ubijen je u ponedjeljak u terorističkom napadu tokom obraćanja na otvaranju izložbe fotografija koju su u Ankari organizirale ruska ambasada i ankarska općina Cankaja. U proteklim sedmicama mnogo se špekulisalo i nagađalo nakon avionske nesreće Čapokoense. Putujući na finale Kopa Suda Amerike, gotovo cijela momčad Čapokoense je stradala u avionskoj nesreći koja se dogodila u Kolumbiji, a nakon istrage koju su vodili brazilska, kolumbijska i bolivijska vlada, utvrđeno je ko su krivci. Isključivi krivci za nesreću su pilot Miguel Quiroga i kompanija Lamia, izjavio je bolivijski ministar javnih poslova Milton Carlos i dodaje da je prilikom istrage pregledano hiljade i hiljade dokaznih materijala. Na letu je, podsjetimo, bilo 9 članova posade i 68 putnika, uključujući igrače i osoblje Čapokoensea. Sirijska vlada i druge strane na terenu dogovorili su se da će dopustiti slanje 20 promatrača u Alep, koji će nadzirati evakuacije iz toga grada, čije je pobunjeničke četvrti osvojila sirijska vojska, izjavio glasnogovornik UN-a. Međutim, Ujedinjeni narodi čekaju da sve strane dopuste da opremu humanitarne pomoći u taj podijeljeni sirijski grad, u kojem civili žive pod opsadom od jula. Zeleno svjetlo stiglo je dan nakon što je Vijeće sigurnosti UN-a usvojilo rezoluciju o razmještanju posmatrača za nadgledanje evakuacije i izvještavanje o zaštiti civila koji su ostali u opkoljenom gradu. Najmanje 25.000 ljudi napustilo je pobunjeničke četvrti Alepa od početka operacije prošle sedmice, saopštio je Međunarodni odbor Crvenog krsta. Broj ljudi koji je umro od posljedica trovanja losionom za kupanje u Rusiji porastao je na 58 osoba, objavili su lokalni mediji. Više od 37 osoba još uvijek se liječi u bolnicama, neke su životno ugrožene. Istražni odbor Rusije utvrdio je da su ove osobe pile visoko toksični losion kao da je alkohol, ali je on sadržavao otrovni metanol koji može uzrokovati sljepoću. Siberian Times je objavio kako je masovno trovanje u Irkutsku jedno od najgorih slučajeva moderne historije Rusije. Ministar zdravstva Oleg Jarošenko rekao je kako se ne očekuje da će preživjeti 50% pacijenata koji su u bolnicama zbog trovanja. Boce sa losionom sadrže upozorenje u kojem se navodi da ne smiju biti konzumirani, ali većina kompanija navodi na etiketi kako losion sadrži etil alkohol, a u stvarnosti je metanol. Policija je otkrila radnju u kojoj je losion napravljen i uhapsila je vlasnike. Ruski predsjednik Vladimir Putin zatražio je da se ograniči prodaja alkoholnih proizvoda nakon ovog incidenta.
U eksploziji na najvećoj pijaci pirotehničkih sredstava u Meksiku u gradu Tultepec poginula je 31, povrijeđeno 70 osoba, saopštile su danas meksičke vlasti. Eksplozija se dogodila sinoć na pijaci specijaliziranoj za pirotehnička sredstva koja svake godine tradicionalno okupi brojne posjetitelje pred novogodišnje praznike. Lokalne vlasti su navele da je 31 osoba stradala u nesreći, od kojih 26 na licu mjesta i 5 na putu ka bolnici. Povrijeđeno oko 70 osoba, od kojih su neki u kritičnom stanju. Vatrogasci su poslije 3 sata uspjeli da lokaliziraju požar, dok su meksički mediji emitirali snimke sa pijace u oblaku dima. Očevici su rekli da je pijaca potpuno uništena i da je požar zahvatio i obližnje zgrade i vozila. Za sada se ne zna tačan uzrok ove nesreće. U ovim BDC vijestima toliko. Hvala na pažnji i ugodno večer.